evo danas smo imali sastanak i potpisivanje protokola između Doma zdravlja i institucija odgojno-obrazovnih, Centar za socijalni rad, policijska stanica, trebali su tu biti i Zavoda za zapošljavanje, ali evo možemo to naknadno i obaviti. Tako da sam zadovoljna sa ovom saradnjom. Ovaj protokol je potpisan prije, znači 2013. godine kada smo mi aplicirali i ušli u proces akreditacije našeg Centra za mentalno zdravlje. Tada je potpisan protokol i zahvaljujući međusobnoj saradnji ovih institucija i predanom radu svih aktera u ovom procesu mi smo dobili tu akreditaciju od Agencije za akreditacije i kvalitete u zdravstvu Federacije Bosne i Hercegovine, AK. Zakon o zdravstvenoj zaštiti donio je cijeli niz i definiran je niz certifikacijskih, akreditacijskih standarda koji su veoma visoki. Znači, trebalo je raditi dugo na ovome u protekle 3 godine. Naravno, tu je naš stručni kadar Centra za mentalno zdravlje koji je uspio ispuniti sve ove uslove, uskladiti svoje usluge, podići nivo kvaliteta usluga u skladu sa međunarodnim standardima, a sve na dobrobit naših pacijenata i sigurnosti naših pacijenata kako usluge, znači kvalitet i sigurnost usluga. Visoka ocjena, znači to je 85% ocjenom ocjenjeni, znači to je naša obaveza, već uveli smo akreditaciju, treba je zadržati i treba održavati, unapređivati. Sljedeći cilj je akreditacija gdje treba 100% ispunjenosti tih uslova, kako Centra za mentalno zdravlje koji sarađivao sa svim službama unutar Doma zdravlja, porodičnom medicinom, hitna medicinska pomoć, naravno uz pomoć menadžmenta, tako da naš je cilj da i ove ostale službe uvedemo u ovaj proces akreditacije. Nije lako, to dugo traje, naravno i košta određena sredstva, ali mi ne odustajemo, mislim da naš Dom zdravlja to i zaslužuje. Protokol nosi sa sobom neke odgovornosti i obaveze. Ja moram reći da je ova saradnja bila izuzetno dobra i uz tu saradnju znači, uspjeli smo da zajedničkim radom djelujemo na prevenciji ovih ovisnosti, devijacija u društvu, svih oblika ovisnosti, nasilja u porodici, vršnjačkog nasilja, tako da mislim da i u buduće treba raditi preventivno na ovim pojavama u društvu, raditi na sprečavanju znači, tih incidenata, prijavljivanje incidentnih situacija, medikacija. Tu prvenstveno treba preventivno djelovati u osnovnim i srednjim školama, znači sa našom omladinom. Tu su i prije svega sprečavanje nasilja u porodici i mislim da će tu biti potrebno uvijek još više raditi jer ljudi su dosta traumatizirani, tu je bio u proteklom ratu, ljudi su naravno i nezadovoljni i teška i socijalna materijalna situacija, tako da tih pojava ima i uvijek će ih biti. Cilj je znači spriječiti to. Tako da ovim putem ponovno zahvaljujem svim našim saradnicima u zajednici. Mislim da će se ova saradnja sa njima nastaviti i u buduće ovako uspješno kao do sada. Ja zaista moram istići da je jedan veoma značajan projekat osnovnih škola i Doma zdravlja, kako za našu djecu, uposlenike. Mi direktori smo zaista zadovoljni sa saradnjom na svim nivoima. Također sa svim akterima, sa svim potpisnicima ovog sporazuma, sa Centrom za mentalno zdravlje, sa policijom, svi zajedno sarađujemo, naravno, za napredak naših škola, za našu djecu, za roditelje. Mislim da je ovo odličan projekat.